Preduzeće za puteve je od sredine februara u stečajnom postupku. Kako ugovoreni poslovi ne bi ostali nezavršeni ili preneti drugim izvođačima, u tom preduzeću započeli su postupak konsolidacije. Od nedavno novo poslovno ime je Srbija put Kragujevac. U ovim uslovima smo napravili reorganizaciju preko složenog preduzeća Srbija put iz Beograda i nastavili sa realizacijom ugovorenih poslova. U ulici Vladimira Rolovića u toku su radovi na rekonstrukciji i proširenju kolovoza i trotoara. Ovaj posao deo je aranžmana vezanog za Fiat automobile Srbija. Ova deonica je dužine 338 metara, rade se 4 saobraćajne trake, širine 13 metara i 2 trotoara za pešački saobraćaj širine po 2 metara. Ugovorena vrednost je 32 379 000 dinara, rok završetka je 60 dana od dana uvođenja u posao, znači očekujemo da do kraja meseca aprila završimo ugovorene radove. Mehanizacija i zaposleni u ovom preduzeću trenutno su angažovani na više gradilišta. U toku su radovi u ulici Dušana Đorđevića u Petrovcu, ali i Raje Vuksanovića u Rtanjskoj. Srbija put je takođe angažovana i na izgradnji nove deonice Desankinog venca od Spomen parka ka jezeru u Šumaricama.